Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom koji se obeležava 3. decembra, grad Zrenjanin uručio je donaciju streljačkom klubu Olimp u vidu elektronske mete sa pripadajućim softverom, koja će u mnogome doprineti kvalitetnijim treninzima u ovom klubu. Donaciju je uručio gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić sa svojim saradnicima, istakavši ovom prilikom da je velika čast što u našem gradu imamo ovako vrsne sportiste. Naravno, ponosan sam i na moj tim što uvek nađemo i prostora, pre svega mislim finansijskog, da pomognemo ovim našim klubovima gde se takmiče osobe sa invaliditetom. Imamo takvih 6 klubova u našem sportskom savezu, imamo olimpijske medalje i siguran sam da su oni ponos svih Zreninaca, a i cele Srbije. Drago mi je da ovo što smo mi uspeli da obezbedimo, a oni da kupe praktično i ove mete i naši stonoteniseri tog robota, da će im olakšati pre svega pripreme i da će nas obradovati novim medaljama. Olimpijski šampion i član ovog kluba, Laslo Šuranji, ističe da je ova donacija od velike važnosti za sve članove kluba. Bilo nam je potrebno da kupimo jednu ovakvu metu, da treniramo kako se i takmičimo, jer sve streljaštvo je uznapredovao do nekih mera skoro i nemogućih, već su rezultati došli do neke granice koji će teško biti prevazići, tako da moramo da treniramo u uslovima i na metama kakvi su uslovi na takmičenju, tako da nam je ovo svakako dobro došlo. Streljački klub Olimp izuzetno je zahvalan na ovoj donaciji. Ovo je izuzetno velika donacija, u stvari izuzetno velika stvar za naše strelce, pošto elektronska meta nam omogućava adekvatne pripreme za predstojeće velika takmičenja. Oni sad treniraju na metama i sa opremom koja će biti na svetskim, evropskim i na olimpijadi. To je velika stvar jer nama predstoji iduće godine svetsko prvenstvo u Koreji. Sport je jedan od najboljih načina da se osobe sa invaliditetom uključe u aktivan društveni život. SKOS Olimp okuplja i članove iz redovne populacije, ali i organizuje treninge za učenike osnovnih škola, što je od izuzetne važnosti kako bi se mlađa populacija upoznala sa dražima ovog sporta.